Predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj redovno pohađa 78 deteta romske populacije. Cilj je da se kroz program Inicijativa za podršku razvoju i učenju romske dece ranog uzrasta u Srbiji u predškolske programe uključi što veći broj dece iz osetljivih grupa. Ova inicijativa je pokazala upravo mnogo bitnih stvari. Prvo, da su roditelji romske dece jako zainteresovani za razvoj svoje dece, da su spremni da uče zajedno sa svojom decom i da time, kako bih rekla, unapređuju svoje roditeljske kompetencije, da ono, upravo ono što im sredina ne omogućava, da oni to mogu da nadoknade kroz, kako bih rekla, dodatni rad i učenje, da i oni mogu da budu roditelji koji mogu veliku podršku svojoj porodici da daju svojoj deci. S druge strane, sa obzirom na to koliko je upravo deca, koliko su van sistema obrazovanja, osim obaveznog obrazovanja, u saradnji sa predškolskom ustanovom mnogo smo radili upravo na, kako bih rekla, podizanju i podršci ustanovi. Pirot je jedan od 15 gradova koji je pokazao najbolje rezultate na ovom projektu. Međusobna saradnja produžena je na još godinu i po dana. Mi krećemo ono od samog nekog početka, obilazimo porodice, razgovaramo, imamo radionice sa roditeljima u prostorijama predškolske ustanove i na taj način polako oni stiču poverenje u nas. To je dugogodišnji proces, ali ja vidim da su rezultati izuzetni. Mi trenutno imamo 30 porodica sa kojima koje redovno posećujemo, mislim na našeg pedagoškog asistenta i on ima tim iz predškolske ustanove, razgovaramo sa njima. Inače, deca kad dođu u predškolsku ustanovu ništa posebno ne traže, sva deca su ravnopravna, to su naša deca, naravno, svi imaju iste uslove i prihvataju se međusobno, mislim, i jedni i drugi. U Pirotu ova predškolska ustanova realizuje projekat u saradnji sa Fondacijom za otvoreno društvo i udruženjem Roma Ternipe uz podršku lokalne samouprave. Za ovaj projekat u 15 gradova Srbije za 2,5 godine izdvojeno je 1,5 milion dolara.